Na autoputu Beograd-Novi Sad prilikom redovne saobraćajne kontrole na naplatnoj rampi u Staroj Pazovi otkriven je 35-godišnji Novopazarac u čijem vozilu je pronađeno preko 30 kg marihuane. Nakon što je zaustavljen vozač kamiona marki Mercedes GČ, policajcima je dao na uvid dokumenta u koja je stavio novac, što je bio povod za sumnju. U zvaničnom saopštenju Ministarstva unutrašnjih poslova u Sremskoj Mitrovici, između ostalog, se navodi. Policajci su novac odbili, a pošto im je ponašanje vozača bilo sumnjivo, izvršili su detaljnu kontrolu kamiona i u pregradnom zidu kabine pronašli 31 kg marihuane u 6 većih paketa obmotanih folijom. Vozač koji se sumnjiči za krivično delo neovlašćena proizvodnja i stavljanje u promet opojnih droga sa područja Novog Pazara uhapšen je i određeno mu je zadržavanje do 48 časova, nakon čega će uz krivičnu prijavu biti doveden na saslušanje u Više javno tužilaštvo u Sremskoj Mitrovici.